Vidjeli smo i spomenuli na prošlom predavanju ovom velikanu, govorili o njegovom životu, njegovom porijeklu, životu prije islama, nakon islama i brojnim vrlinama i osobinama. Kao što smo i spomenuli, Abdurrahman ibn Auf je jedan od osmorice koji su prvi primili islam. I on je ta čuvena medresa, ili slobodno možemo kazati mektep, mejtep, taj početni mektep i mejtep Allahovog poslanika Muhammeda, sallallahu alejhi ve selleme, a to je u kući, ili kao što je poznato, u Darul Arkam, u Arkamovoj kući, gdje je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme pravio stubove, ne džemata, nego pravio stubove ovog ummeta koji će ostati i opstati do sudnjeg dana. A među njima je bio i Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf, teško je padalo Abdurrahman ibn Auf, kao što smo vidjeli na prošlom predavanju, bio iz čuvene trgovačke porodice i slobodno se može kazati jedna od najuglednijih porodica u Mekki. I ne samo u Mekki, već i van Mekke, već na cijelom arabijskom poluotoku. I teško je padalo da Abdurrahman ibn Auf gleda kako udaraju na njega i kako udaraju na mnoge druge ashabe u tom prvom periodu islama, kada su se i fizički i verbalno suprotstavljali Allahovom poslaniku Muhammedu s.a.v. i njegovim ashabima. Bila su to teške iskušenje kroz koje su prolazili, teške nedaće, ali Abdurrahman ibn Auf jedne prilike kaže: o Allahov poslaniče, bili smo ponosni dok smo mušrici bili. To je s ovim riječima je htio da mu kaže: o Allahov poslaniče, mi nismo dali na sebe, još dok smo mušrici bili, mi ovo nismo dozvoljavali da nam se radi. Kaže, a sad kada smo na istini, kada smo na haku, kada smo na pravoj vjeri, mi smo poniženi. Pa Allahov poslaniče, seleme, jer to nije bila naredba od uzvišenog Allaha, da nema još borbe. I cijeli mekanski period nije imao borbe, nije imao uzvraćanja, nije imalo ispada. I ono što često ponavljamo, iz ovih dersova se uči kako treba da se ponaša. Jer danas ljudi, danas najviše štete islamu i muslimanima pojedinci, koji svojim nepromišljenim postupcima naprave ogromnu štetu ili poruše nešto što se možda dugo godina gradilo. Na polju širenja islama, na polju daveta, na polju rada, čovjek svojim nepromišljenim postupcima, čovjek možda svojom nesvjesno, možda nekad i svjesno, nenamjerno, možda nekad i namjerno, poruši nešto gdje se uložilo mnogo godina rada i truda. I zato, pazite, ashabima je bilo teško, kao što smo vidjeli, i Zubeir, i Sa'd ibn Abi Waqqas. Sa'd ibn Abi Waqqas je najbolji strijelac u historiji islama. Vidjeli smo Zubeira, vidjeli smo ko je bio Ebu Ubejde, vidjeli smo nakon toga Omer, kasnije od njih prima islam, neki 40. po redu. Teško je to njima padalo, ali nema dozvole. Vođa se sluša. I vođi mora čovjek da se pokori. I onaj koji predvodi muslimane, mora da mu se pokori sve dok on ne poziva u nešto što je grije. Uzvišeno Allahu dželešanu. To je tako nas uči Kur'an i tako nas uči sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada bi se muslimani povinovali i potpuno ušli u vjeru, mi ne bi imali ovi problema koje danas imamo. Ne bi imali ovi ispada koje štete, a nakon toga neprijatelji islama jedva čekaju i dočekaju da neko nešto uradi i da nakon toga to budu udarne vijesti, ne po nekoliko dana, nego to budu udarne vijesti godinama. Zbog čega? Zbog nepromišljenih poteza određenih pojedinaca koji se pripisuju islamu. Teško je to padalo i, pazite, dobar broj ashaba, a u drugoj toj hidžri za Abesini, čak i preko 80 odlazi za Abesiniju, napušta Meku. A među njima je bio i Abdurrahman ibn Auf. Jer je to bilo po preporuci Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Ali ujedno, pazite, ujedno Allahov poslanik. I to je danas nešto što mnogi današnji govornici, kada je sira Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kada je život, njegov životopis i životopis njegovih ashaba slabo se izvlače koristi fajde iz ovih dersova,
Jer nisu dersovi ono što često ponavljam i gotovo da nema dersa da ne spomene. Oni nisu samo da spomenemo kako on to mnogo udjelivo, kako se on to snažno borio, kako je on to branio poslanik za Seleme, kako to obranio islam, kako on to pomagao islam. Sve je to lijepo, ali ovdje se izvlače i pouke i poruke. Pazite, sa ovim postupkom Allahu poslanik Selem je zadao Kurejšijama jedan možda od najvećih političkih udaraca. Zato što je spremio najuglednije ljude Mekke. Spremio da obavi hidžru Abdurrahman ibn Auf, spremio da obavi hidžru čuveni ashab Osman ibn Affan, spremio da obavi hidžru za Abesiniju čuveni mladić iz najbogatije porodice. Posebna hrana je dolazila za njega i posebna odjeća za Mus'ab ibn Umejra, prvog ambasadora Islama, pa je spremio Džafer ibn Ebu Taliba, svog Amidžića, sve uglednike i udario jak politički udarac Mekke, a to je da Mekka koja je bila prepoznatljiva da ugošćava goste, Mekka koja je bila prepoznatljiva da pomaže slabašne, da brine brigu o hadžijama, isterava sve svoje neistomišljenike. Pa Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao da se i van Mekke, van arabijskog poluotoka čuje o ovoj vjeri. Ali Abdurrahman ibn Auf kao i mnogi drugi ashabi nisu mogli dugo i pored svih povlastica i ugodnosti koje su imali u Abesini nisu mogli dugo da opstanu. Zato što im je čežnja iz dana u dan za Resulullahom sallallahu alejhi ve sellem rasla. I vraća se Abdurrahman ibn Auf da bude uz Resulullah. Nisu ashabi mogli biti mirni da smo mi sigurni i naše porodice, a da Resulullah trpi poniženja, trpi vrijeđanja, trpi zlostavljanja u Mekki, pa se ubrzo vraća i od tog povratka više se nije razdvajao sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i slobodno se može kazati bio mu je jedan od glavnih stubova oslonaca Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. I tako vjernik treba da bude. Takav vjernik treba da bude. I zato, nijedan, upamtite dobro, nijedna porodica, nijedan džemat, nijedna zajednica, ni ovaj naš današnji ummet ne može da opstane ako onaj ko ih predvodi ne bude imao oko sebe ljude kao što je Resulullah imao sve ashabe, ali posebno ovu desetoricu obradovani džennetom. Kada izgradiš i nađeš ovakve ljude, onda ćeš da uspiješ. A onaj koji misli da uspije bez ovakvih ljudi, neće, tako mi je Allah, nikada neće moći da uspije. I kao što ćemo vidjeti, kao što smo vidjeli, kada su prethodnici bili, kako su oni bili uz Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, a kako su bili i uz halife nakon smrti Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zato, ako hoćemo da uspijemo kao porodica, ako hoćemo da uspijemo kao džemat, ako hoćemo da uspijemo kao zajednica, kao ummet, moramo da izgradimo ljude da budu stubove džemata, stubove porodice, stubove zajednice, stubove ummeta koji će biti poput ove desetorice, poput Ebu Bekra, Omer, Osmana, Alije, Talhe, Zubeira, Sade, Ebu Ubejde, Abdurrahmane, Ibn Aufa i Sejd ibn Zejda. O kome će biti, ako Bog inša Allah, govora. To je jedini uspjeh, to je jedini ključ uspjeha. Inače se propada. Mi smo svjedoci. Kroz historiju kako je sve izgradi se, brzo se sve poruši. Zato, zbog čega? Zato što nemaš adekvatne ljude. Zašto se nije porušilo nakon Allahovog poslanika Seleme? Neko će reći to je objava. Jeste objava. Pa i ti nosiš objavu. I ja nosim objavu. A što se ruši nakon što mi odemo? Zato što nismo ostavili ljude kao što su ova desetorica. I zato glavna korist i svi ovi dersova jeste ako kao narod, kao zajednica uspijemo da izgradimo ove ljude, onda opstaje svaki naš projekat opstaje. Inače se propada. Zbog čega nam propadaju brzo džemati? Pa vi ste svjedoci. Zbog čega propadaju džemati? Ode hođa, ode par ljudi i sve propade. Od islamskog centra postaje džamija koja nema 5 džematlija. Zbog čega nije propalo nakon Rasulullaha sallallahu alejhi ve selleme, nego se još više islam raširio. Kada se islam najviše raširio? Za vrijeme Ebu Bekra, a najviše za vrijeme Omera. Zato što su oni imali ovu strukturu ljudi. I ne može da budu svi. Ne može narod, cijeli narod da bude ovakav.
ovi ljudi i među ashabima nisu bili svi stika ovakvi. I zato su oni obradovani džennetom još na dunjaluku. Ali ste vidjeli, svi su oni bili potpora kome? Onom drugom. Kao što ćete sad vidjeti, ako Bog inšala, i kad je Abdurrahman ibn Auf u pitanju. I zato je Abdurrahman ibn Auf poseban ashab kada je porodica Allahovog poslanika Muhammeda s.a.v. u pitanju. Što smo i vidjeli na prošlom predavanju. Pa je bio non stop uz Rasulullah, pa kada je bila i druga hijdžra, pa kada je bio njegov život u Medini, i zato su uzvišeni Allah kada govori onima koji su obavili hijdžre, kaže ulajke humus sadiqun, to su oni koji su iskreni, pa je Abdurrahman ibn Auf bio od učesnika Bedra, a šta kaže Allahu poslanik seleme, obraćajući se Omeru, kaže, o Omere, pusti ga, jer kaže, možda uzvišeni Allah rekao učesnicima Bedra, i'melu ma ši'tu, faqad ghafartu lekum, radite šta hoćete, ja sam vam već oprostio. Pa je uradio veliki podvig kada je Bedr u pitanju. Pa je bio od učesnika Uhuda, nije ostavljao Rasulullaha. Bio on tu sa njim i kada su namazi u pitanju, kada su lijepe stvari u pitanju. Ali je bio tu i kada su teške stvari u pitanju. Kada je najteži, kada su najteži mogući periodi u životu Rasulullaha bili za njega, on je bio uz Rasulullaha za sebe. Pa i na Uhudu, od rijetkih oni koji su ostali nakon što je Halid udario sa leđa muslimansku vojsku, nakon što su strelci pogriješili, jedan od rijetki, vidjeli smo, Talha imao preko 70 rana, kažu historičari da je Abdurrahman ibn Auf imao preko 20 rana na svome tijelu, a posebno kada su noge u pitanju, pa je cijeli život nakon Uhuda hramljo na jednoj nozi od povreda kada je Uhud na pitanju, kada je Uhud u pitanju, to mu je bila jedna od najdražih rana ovom velikanu. Pa je bio učesnik mnogih drugih pohoda, pa je bio učesnik i Hudejbije, pa je bio učesnik kada se dala beja Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme na Hudejbi, pa je bio od učesnika i Tebuka, velikog pohoda, a ne samo od učesnika, već i od glavnih pomagača. Kažu, kada je došao da udijeli imetak, da pomogne vojsku, opremanje vojske za Uhud, Omer je govorio, kaže, Abdurrahman ibn Auf se ogriješio. Kaže, Abdurrahman ibn Auf je mnogo pogriješio. Pa kaže, Omer, što? Kaže, ništa nije ostavio porodici. Pa ga Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pita, o, Abdurrahman, jesi li ostavio što porodici? Kaže, jesam, Allah, poslaniče, ostavio sam više od ovoga što sam udijelio. Kažu se da je udijelio u tom prvom trenutku blizu 24 kilograma zlata. To kad sad pomnožiš, to je blizu milijon i pol i više od milijon, blizu 2 miliona eura. A vidjeli smo na prošlom predavanju koliko je udjelivao, da su te cifre, milijonske cifre. I uzvišeni Allah ga je počastio. Od počasti jeste da je Rasulullah po prvi put se dešava da poslanik klanja za svojim sljedbenikom. Subhanallah. Po prvi put se dešava da jedan poslanik klanja za svojim sljedbenikom, a to je zato što je Abdurrahman ibn Auf predvodio namaz muslimanima u bitci na Tebuku, to je u pohodu na Tebuk, kada je Allah poslanik s.a.v. zakasnio, ashabi ga stavili da predvodi. Naprijed je bio i kada je završio, Allah poslanik s.a.v. zakasnio ono što je nadoknadio od rekiata koje je propustio, i nakon toga obraća se ashabima i kaže, ahsentum, ispravno ste postupili zato što ste Abdurrahmana ibn Aufa stavili da vam predvodi namaz. I bio uz Resulullaha, ali bio uz Resulullaha i nakon njegove smrti. Posebno brigu je vodio, i to smo spomenuli na prošlom predavanju, kada su supruge Allahovog poslanika sa seneme, pa Allahov poslanik seneme jedne prilike se obraća i kaže, la jesbir ali kunne illa sabirun, kaže, a nad vama, sa vama neće moći da sabura osim strpljivi. Pa jedne prilike Aisha kaže sinu Abdurrahmana ibn Aufa, kaže, sakallahu ebake min sel sebilil dženne, kaže, Allah je napojio tvoga babu sa izvora džennetskog.
Zato što je posebnu brigu vodio o ženama Allahu poslanik seleme i zato što je Abdurrahman ibn Auf dijelio svoju imovinu na tri dijela. Pomagao je muftačne, siromahe. Krenuo bi od svoje porodice Benu Zuhre, od svog plemena Benu Zuhre, nakon toga uopće kada su siromasi u pitanju, nakon toga opremao je i ulagao kada je borba na Allahovom putu i treći dio njegovog imetka išao je ženama Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. E tako velikani postupaju. Mi danas ispratimo dobrog ahbaba, dobrog druga, dobrog prijatelja, ono kad su nam svima srca mehka, heftu 15-20 dana, malo pogledamo, sakupimo to malo para preko interneta, preko ovih društvenih mreža, pomognemo ga, nakon toga zaboravimo i na tu porodicu i zaboravimo na tu djecu našeg ahbaba, druga i prijatelja sa kojima smo drugovali, družili se, kahve nisali, kahve ispijali, ali to nije bio slučaj sa ovim velikanima i zato su oni, sve ove stvari su i učinile da budu još na dunjaluku obradovani džennetom za razliku od mnogih drugih. Iako će ako Bog inšala svi ashabi biti u džennetu, ali ovi su dobili, znači, posebnu šehadu, posebno svjedočanstvo kada je njihov džennet u pitanju. Isto tako, Abdurrahman ibn Auf je bio i nakon smrti Rasulullah s.a.v. kada su dolazili halife nakon njegove smrti. Bio od glavnih oslonaca i stubova u državi Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu. I bio jedan od glavnih savjetnika Ebu Bekra. I za vrijeme Ebu Bekra i Omera i Osmana bio od onih koji su fetve izdavali. Koji su se pitali. Koji su na nedoumice kod muslimana i ono što muslimani nisu znali. Znači, oni bi se Abdurrahmanu ibn Aufu obraćali. I znate da je Ebu Bekr negdje 2 godine vladao i da mu se smrt brzo primakla. Odradi ono što je trebao da odradi, utabao put Omeru radijallahu ta'ala anhu. I Ebu Bekr prvog kog poziva da se posavjetuje po pitanju halife, nakon njega poziva Abdurrahmana ibn Aufa. I kaže mu: o Abdurrahmane, šta misliš ti o Omeru? O Abdurrahmane, šta misliš ti o Omeru? Pa mu kaže: wallahi huwa afdal min ra'yika fi. Kaže: tako mi Allah, on je bolji, mnogo bolji nego što ti imaš mišljenje o njemu. Ebu Bekr je znao da nema boljeg nakon njega od Omera. I to smo vidjeli kroz brojne hadise Allahovog poslanika seleme, ali kada mu dođe ovakav velikan i kada mu da mišljenje, onda se smiruje duši, nakon toga ostale poziva. Pa isto tako, kada je Omer došao na vlast, isto kao što je bio Ebu Bekru, još više je bio Omeru. Još više je bio blizu Omera radijallahu ta'ala. Isto je bio zadužen za fetve, da odgovara na pitanja. Često šta god bi Omer krenuo da uradi, prvo sa kim bi se savjetovao uz Osmana radijallahu ta'alanu, jeste bio i Abdurrahman ibn Auf. Pa mu Abdurrahman ibn Auf, kada je Omer trebao krenuti ka Persiji i da on bude glavni komandant, Abdurrahman ibn Auf vraća Omer i kaže: ne. Jer ako ti stradaš, stradaće Islam. Nego ti da se vratiš. Pa mu kaže: koga da postavimo da bude glavni komandant? Odlučujuća bitka protiv Perzijanaca. Bitka na Kadisi, kaže: postavi lava da predvodi vojsku. Da predvodi vojsku lavova. Kaže: postavi Sa'd ibn Abi Waqqas. Pa je Omer odmah uvažio mišljenje, jer je znao ko je Abdurrahman ibn Auf. Pa onda ne znaju šta će da rade, kako da se kazni onaj koji pije alkohol, daj Abdurrahmane odgovor. Ne znaju kako da postupe kada je sehvi seždu u pitanju, kada se nešto zaboravi od namaza. Kaže: ima li ko da zna? Abdurrahman ibn Auf kaže: znam ja sam čuo Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Došlo teško iskušenje za vrijeme Omera, kuga je pogodila Šam, umire mnogo ljudi. Kaže Ebu Bejde, izlazi iz Šama, susreće halifu i kaže: o halifo, zar bežiš od Allahovog kadra? A on odgovara čuvene riječi: bežimo iz Allahovog kadra u Allahov kadr.
Pa Abdurrahman ibn Auf kaže, o halifo, kaže, ja sam čuo Allahovog poslanika selem, kada se pojavi kuga u nekom mjestu, nemojte ulaziti u njega. Ako ste u njemu, nemojte izlaziti iz njega. Teška glad je pogodila Medinu za vrijeme Omera. Dolazilo i veliko bogatstvo, ali bi dolazili i te sušne godine. Pa Omer se javlja namjesniku Egipta, Amru ibn al-Asu, da pomogne. Jer Egipat, i u to vrijeme i sada Egipat je, to su riznice bogatstva, posebno hrane. I kaže Amr ibn al-As, šalje karavanu, prva deva u Medini, zadnja u Egiptu. Kaže, o Abdurrahmane, dođi da ti ovo podijeliš. Kakvo povjerenje su imali kada je Abdurrahman ibn Auf u pitanju, povjerenje, a ujedno je Abdurrahman ibn Auf i imao znanje, pa sa Osmanom za vrijeme Omera predvodi ljude. Znači, kada se smrt, i svi znate, o tome smo govorili, primakla Omeru, kada je Omer tokom namaza ranjen, a od tog ranjavanja i tih posljedica tog ranjavanja i preselio, u tim teškim trenucima, to su velikani, on se brine o vođstvu muslimana, on se brine o islamskoj državi. I u tim teškim trenucima dolazi do novog rješenja u odabiru halife. Vi znate da nakon smrti Allahovog poslanika seleme nije bilo jasno ko će biti halifa, ali je poslanik kroz cijeli svoj život nagovijestio koji je najbolji čovjek. I mnogo je bilo lako ashabima da izaberu. Jako je bilo došlo do određenog dijela fitne, ali su to riješili. Kada je Ebu Bekr je došao i odabrao halifu na jedan novi način. Nije kao što je Rasulullah sa selem uradio. Već se posavjetovao sa ashabima i nakon toga odlučio da Omer bude. Ali Omer to nije uradio. Već je Omer odabrao šestoricu. Najbolje, to su šestorice obradovane džennetom. Od njih nije bio Ebu Ubejde, zato što je Ebu Ubejde šta? Preselio. Zato što je Ebu Ubejde preselio za vrijeme Omera, za vrijeme kuge koja je bila u vrijeme hilafeta Omera radijallahu ta'ala anhu, i nije postavio i nije u toj šuri, u tom savjetodavnom vijeću ubacio 10. Sejid ibn Zejda. Znate zbog čega? Ne, zato što mu je bio Amidžić. I nije htio da iz njegove porodice ostavlja. I zato što i nije dao, i mnogi su predlagali da Abdullah ibn Omer bude halifa, ali govorio dovoljan je šta? Da jedan polaže za vlast račun kod Allaha. Omer koji je bio ličenje pravde danas, jagma. Daj, samo daj. Ali ćemo gore da vidimo što, to što će biti, daj. Gore treba položiti račun za daj. Da mi je. Dajte mi. I Omer odabira Osmana, Aliju, Talhu, Zubeira, Sa'd ibn Abi Waqqasa i Abdurrahmana ibn Aufa da između sebe izaberu halifu. I kaže, dajem vam 3 ili 4 dana roka. U nekim predajama, ako neki smatraju da su to mnogo slabe predaje, Omer je zaprijetio. Ako ne izaberete nekog od vas, nekim od ashaba je rekao, slobodno ih ubijajte. Zamislite, ne odabraniju, iako se ovdje spore, kažu da su ove predaje slabe, ali Omer je s ovim možda htio da kaže koliko je opasno da muslimani ostanu bez vođe. Pa ujedno kazo, kaže, ako jedan od vas ostupi i ne da prisjegu drugome, znači da se petorica slože, šesti neće i ne da prisjegu, kaže, čak i njega pogubite. Jer i on opasnost šta? On je opasnost da se razjedini muslimanski, da se razjedini muslimanski saf. I Omer u teškim trenucima ranjen. Znate kako je ranjen? I kako Omer šehidio? I kako je Omer preselio? U tim teškim trenucima poziva Suhejba Rumi i kaže, ti ćeš predvoditi ljudima namaz. Ovu šestoricu, neki kažu da su bili u kući Ajše, neki kažu da su bili u kući Fatime ibn Bint Kajs, i rekli, ova šestorice ne izlaze ta 3 dana, 4, sve dok ne dogovore ko je halifa. A poziva Ebu Talhu el Ensari i Miqdada ibn el Esveda, snažne, jake borce, ashabe, da sa 50 ljudi čuvaju kuću.
da ne dođe slučajno da neko malo utiče na taj izborni proces. Omer i prije 15 vijekova je bio pronicljiv šta će se dešavati se. Kaže, da slučajno neko ne priđe kući i da utiče na izborni proces halife, a kad to odlučuje, ranjen, umire Omer, Omer ove riječi izgovara. I zato su oni obradovani džennetom. Oni su se žrtvovali. I onda kaže na kraju, nemoj slučajno da mojeg sina postavite, subhanallah, pazite ovo, nemoj slučajno mojeg sina da postavite, on može samo da bude savjetnik. Neka bude tu među vama. Nek posavjetuje. Ali pazite sa šta kaže. Ali držite se mišljenja Abdurrahmana ibn Aufa. On je mudar, pazite čuvene riječi Omera, mudar i razborit čovjek. On je potpomognut od uzvišenog Allaha, pa ga slijedite. I Abdurrahman ibn Auf kaže ovoj petorice, on je šesti među njima, hoćete li da prepustite meni? Kaže, hoćemo, kako nećemo, nakon ovih riječi znamo šta je sve Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme govorio o ovom ashabu, i to smo se dotakli na prošlom predavanju. Kaže Zubair radijallahu ta'ala anhu, ja se odričem, neću da budem halifa u korist Alije. Kaže Talha, usta, i kaže, ja se odričem u korist Osmana. I Sa'd ibn Abi Waqqas usti, kaže, ja se odričem u korist Abdurrahman ibn Auf. I onda pita on Osmani Alijer, Abdurrahman ibn Auf nije htio to da prihvati. I kaže, hoće li ko od vas da se odrekne? Kaže, oni su zašutjeli. Kaže, hoćete li da prepustite meni da ja odlučim, hoću. I onda Abdurrahman ibn Auf kreće da pita ljude. Ide po kućama Medine, pita prvenstveno žene Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer su to jedne od najučenijih osoba, i žene Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem su nam skoro i najviše prenijeli hadisa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, poslije Ebu Hureyre, Ajše, u sedam onih koji su najviše nama prenijeli hadisa od Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Onda savjetuje se sa ljudima, dolazi, budi svog sestrića kasno u noć Misvera. Vrijeme ističe, Omer im je dao roka 3 ili 4 dana. Ističe vrijeme i budi ga, lupa. Udara. Kaže on, izlazi u Mosanjiv. Kaže, spavaš. Kaže, oka, nisam 3 noći sklopio. I tako uvijek će među ljudima imati oni, ne kažemo da, nego oni koji će puno spavati, a imat će oni koji će raditi. I zato vi vidite u jednoj porodici, jedan više zapne, onaj drugi ćosa. U jednom džematu, kad pogledaš, nekolicina radi, drugi ubiraju plodove. Tako isto u jednoj zajednici i tako isto u umetu muslimana. Jedni rade, drugi ćosaju, uživaju. Kaže, oka, nisam slupio. Kaže, idi da mi pozoveš Zubeira, idi da mi pozoveš Talhu, idi da mi pozoveš Sada, idi da mi pozoveš Aliju i Osmana da dođu odmah. Kaže, pa su, nakon što su došli, kaže, a prije toga on obavlja na samo razgovor sa Osmanom i Alijom, kaže, o Osmane, ako ti ja ne bi dao, pazite koliku vrijednost je imao Abdurrahman ibn Auf kod nje, kaže, o Osmane, ako ti ja ne bi dao prisjegu, ko bi postavio za halifu? Kaže Aliju. Odlazi kod Alije, kaže, ako ti ja ne bi Alija dao prisjegu, ko bi postavio za halifu? Kaže Osmana. Pogledajte ovu veličinu. Ovo su bili ashabi, drugovi Allahov poslanika. I onda nakon toga kaže, o Alija, pitao sam. Pa mu nabraje se kog je pitao. I čuo sam mišljenje. Većina ljudi, svi su ljudi da Osman bude halifa. Kaže, ja te pozivam da budeš dostojanstven i da ti prihvatiš Osmana za halifu. Pa je Abdurrahman ibn Auf pozvao da ljudi dođu na sabah namaz, to jest klanjali sabah namaz, nakon toga se obratio, prvi dao prisjegu Osmanu, nakon toga je Alija ustao i dao prisjegu. A zamislite kad bi danas došli u današnjem umetu muslimana da nakon sabaha daju nekom prisjegu. Ne bi našli po 10-15 ljudi u jednoj džami, posebno u ovom ljetnjem periodu. Za vrijeme Osmana isto je bio kao što je bio kod prijetodnika, glavni oslonac.
jedne prilike prenosi se da je neka bolest pogodila Osmana, neki kažu da je neko krvarenje Osman unutrašnje dobio i tako dalje, i onda piše i šalje svog slugu da ponese pismo Abdurrahmanu ibn Aufu da će nasljednik njegov biti on. Pa Abdurrahman ibn Auf moli uzvišenog Lažanu da mu podari smrt prije nego mu dođe taj emanet, ogromni teret. Ono što mnogi ljudi žude, žure, hrle, molio Allah da mu oduzme dušu prije nego. I Allah Džošanu je uslišao molbu Abdurrahman ibn Aufa i nakon 6 mjeseci, nakon što mu je pristiglo ovo pismo, je preselio je radijallahu ta'ala anhu, i Osman radijallahu ta'ala anhu mu je klanjao i predvodio dženazu, a na samrti je plakao i govorio, pazite, prisjećao se kako su ashabi umirali, a posebno prisjećao se ti teških trenutaka i neimaštine kod ashaba, jer je Abdurrahman ibn Auf, slobodno se može kazati, jedan od najviše. Kažu neki da je možda on u ovom našem vaktu, kada bi se to prevelo, bio milijarder. Ali negde se prenose neki istoričari da je podijelio oko 150.000 dinara. To je, iako to viša vrijednost nego, ali kad bi sad to preveli, to je možda i blizu 50 miliona eura je Abdurrahman ibn Auf podijelio, ali to je mnogo više. Jer vrijednost i zlata i svega toga je ranije bila veća, ali eto, ako bi sad možda u ovim našim evrima, koje mi često volimo i trčimo ka njima, hrlimo, pa ne do Allah nekad i ahiret ostavimo zbog njih, kaže, blizu 50 miliona eura podijelio, i govorio bi, kaže, nisam mnogo udijelio na osnovu onoga što sam ostavio, pa je ostavio u oporuci da se trećina njegovog bogatstva nakon njegove smrti podijeli, jer je to i po sunetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, znači da čovjek može do trećine, ono što smo i radili s Feraida, ko se sjeća prošlog leta, znači da se ta oporuka poštuje, znači do trećine svog tog imetka. I kad je preselio, pred samu smrt plakao, prisjećao se Uhuda. Teška je ta bitka i velike rane ona ostavila na srcima i ashaba i na tijelima ashaba. Kaže, pa se prisjetio Hamze, kako je šehidio i kako nije imalo prekrivača da se pokrije. Pa se prisjetio bogataša, Musaba ibn Umeira, mladića, na čim rukama je primilo islam blizu 8.000 stanovnika Medine. Kaže, kad bi mu pokrili glavu, toliko je kratak prekrivač bio, kaže, noge bi mu se otkrile. Kaže, kad bi mu pokrili noge, glava bi mu se otkrila. Kaže, a meni je mnogo bogatstva došlo, mnogo blagodati došlo, pa se bojim da ću njihovog društva biti uskraćen i biti uskraćen u džennetu. To su velikani, to su drugovi Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa ćemo koga inša Allah nastaviti ovom velikanu na jedan specifičan način njegovog života, a to je Abdurrahman ibn Auf kao trgovac, Abdurrahman ibn Auf kao preduzetnik, mnogo fini, korisni, ako bude inša Allah, informacija ćete čuti o tome. I nakon toga završavamo sa ovim velikanom, i ako bude inša Allah, nakon toga prelazimo i govorimo o 10. koji je obradovan džennetom, ako Bog da inša Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.